Ko ti je najzgodniji Hrvat i Hrvatica? Hrvat Stjepan Ursa, Hrvatica Marija Meglaj. Gvardiol i Franka Batilić. Neko malo aktualni Joško Gvardiol, a Hrvatica, ne znam, trenutno vjerojatno Jelena Rozga. Možda Čurluka, a Hrvatica, možda Vanda Winter, eto. Izabel Kovačić mi je najljepša Hrvatica. A najljepši Hrvat meni je lijep Bruno Petković, iskreno. Meni je on dosta zgodan. Od nogometaša Vedran Čurluka. Sviđa mi se Nina Badrić. Zato što lijep. Najzgodniji Hrvat mi je Marko Perković Thompson, a najzgodnija Hrvatica mi je Kolinda Grabar-Kitarović.